Poljoprivreda stožer naše ekonomije, a najveći izazov klimatske promene, konstatovano na jednom od panela na biznis forumu na Kopaoniku. Zemlja na jugu i istoku Srbije i 4 puta jeftinija nego u Vojvodini, pokazuju rezultati Republičkog geodetskog zavoda. Dorćol prethodnog vikenda obavijen mirisima testa i hleba na prvom festivalu. Pobednik organske kore od Heljde iz Prijepolja. Ovo su samo neki od naslova koje smo pripremili za današnje izdanje emisije. Ostanite sa nama jer smo u nastavku pripremili podjednako interesantne teme i važne aktuelnosti iz sveta agrara. Zašto biste i dalje predviđali nepredvidivo? Artesian hibridi kukuruza prilagođavaju se bilo kojim vremenskim uslovima. Optimalno koriste vodu tokom čitave sezone i uvek donose više. Elitna selekcija hibrida. Artesian Syngenta. Zemlja je naše najveće blago. I moj otac od uvek govori da kada zemlji činiš dobro, ona ti samo boljim vraća. A kada želiš da ti da najviše što može, ti joj daj najbolje što imaš. Pa će imati i onaj ko te nasleđuje. Za vrhunske rezultate na svim usevima, nova kompleksna đubriva Elixir Zorka. Svetski kvalitet proizveden u Srbiji. Elixir Zorka. Dobro za zemlju. Najveća očekivanja imamo od najbolje parcele. Zato sam učinio sve što je u mojoj moći da ostvarim visoki prinos i izabrao KVS Capitolis, Confites, KVS Smaragd i KVS Kašmir hibride nove generacije koji su pažljivo probrani za najbolje rezultate u intenzivnoj proizvodnji. KVS. Sejemo budućnost 1856. Akse Real Srbija predstavlja sorte soje S. Palador. Sorta prve grupe zrenja za vrhunske prinose. S. Mentor. Rana sorta soje iz grupe 00. S. Kreator. Kasnostasna sorta soje odličnih performansi. Lisabon. Vrlo rana sorta soje za posternu setvu. Akse Real Srbije vaš siguran partner. Najprinosniji iz Francuske. U okviru debate na panelu Industrija 4.0 i održivi razvoj poljoprivrede, na biznis forumu na Kopaoniku konstatovano je da u poljoprivredi ima pomaka prethodne godine, ali da je potrebno još više rasta. Ono što jeste izazov koji je i pred srpskom poljoprivredom jesu klimatske promene. Poljoprivreda je stabilizirajući faktor i jedan od stožera ekonomije i ova i naredne godine su prelomne da u Srbiji primarna poljoprivreda počne da se podiže na viši nivo, bio je jedan od zaključaka na biznis forumu na Kopaoniku. Srbija je prošle godine izvezla preko 3 miliona tona kukuruza, što je, kako istakao Luka Popović iz Delta Agrara, apsolutni rekord, ali je konstatovao i to da je problem u tome što je u pitanju sirovina, jer tako ne izvozimo nikakvu dodatnu vrednost iako imamo potencijala za takve stvari, prenosi Radio Televizija Vojvodine. Poljoprivreda je stabilizirajući faktor i sigurno jedan od stožera ekonomije, ocenio je generalni direktor kompanije Al Dahra Serbia Vojin Lazarević. Ono u čemu su panelisti bili saglasni je da klimatske promjene ostavljaju velike posljedice na poljoprivredu. Po rečima direktora MK Agriculture Strahinje Marjanovića, rezultati postignuti u 2019. godini u poljoprivredi bolji su u odnosu na prethodne godine, ali to je ipak manje od onog što može da se postigne. Na panelu se moglo čuti upozorenje da naše stočarstvo mora da se suoči sa izazovom koje donosi afrička svinjska kuga, što je veoma ozbiljan problem jer i u Rumuniji i Bugarskoj trenutno mnoge farme zbog toga nestaju. Prema podacima Republičkog geodetskog zavoda, najskuplje njive su prošle godine bile u Južnobačkom okrugu, a najjeftinije na jugu i istoku Srbije. Podaci govore i da cena zemlje skače poslednjih godina.
Kao što se dalo i očekivati, najskuplja zemlja je prošle godine bila u Vojvodini. Najviša prosječna cena od 10.300 evra postignuta je u Južnobačkom okrugu, navodi se u izveštaju Republičkog geodetskog zavoda, kako objavljuje Radio Televizija Vojvodine. Dobre cene su bile i u Severnobačkom okrugu, gde se hektar kupovao u proseku za 9.650, zatim u Zapadnobačkom sa 8.250 i u Sremskom okrugu sa 8.500 evra po hektaru. Najjeftinija zemlja ipak bila je na jugu i istoku Srbije, gde je hektar prosečno vredeo od 2.750 evra, skoro 4 puta manje nego u Vojvodini. U Šumadiji i zapadnoj Srbiji hektar je prodavan po prosečnoj ceni od 3.500, dok je hektar u regionu Beograda koštao 4.200 evra. U posljednje 3 godine cena poljoprivrednog zemljišta u Srbiji beleži rast od oko 5-7% godišnje, navodi Republički geodetski zavod. Ministarstvo zaštite životne sredine raspodelit će iz Zelenog fonda 35 miliona dinara za pošumljavanje na prostoru 7 gradova i 3 opštine u Srbiji. Ova pomoć imaće velikog značaja i za poljoprivredu. Najveću podršku za pošumljavanje od 8 miliona i 100 hiljada dinara Ministarstvo za zaštitu životne sredine dodelilo je Kikindi za podizanje poljozaštitnog pojasa duž puta Mokrin-Padej, dok je Plandište za nove šume na degradiranim i erodiranim zemljištima dobilo 6 miliona i 100 hiljada dinara. Za podizanje vetrozaštitnog pojasa deponije Bubanj Niš je dobio oko 4,5, a Srbobran za nove šume na degradiranom zemljištu 4 miliona dinara. Podržani su i Negotin, Vranje, Užice, Kraljevo, Kruševac i Šabac, piše Novosadski dnevnik. Novac iz Zelenog fonda namenjen je za nabavku sadnica i izvođenje radova za pošumljavanje zemljišta u javnoj svojini gradova i opština, autohtonim vrstama drveća i žbunja, a dodeljen je posle sprovedenog javnog konkursa. U seriji raznih manifestacija na kraju zime na kojima se šire mirisi mesa, od kobasice preko čvaraka do slanine, beogradski Dorćol je prethodnog vikenda bio preplavljen predivnim mirisima hleba i peciva. 2 dana je trajao prvi festival, festival testa, testenine i hleba. Ideja organizatora udruženja Testival, kako kaže predsjednik Miodrag Ilić, bila je da se očuva i prenese tradicija, jer nas je hleb i održao. Počelo je pre 6 godina sajtom, pa knjigom Recepti i kuvar online. I onda smo u maju mesecu prošle godine osnovali udruženje sa idejom da stavimo akcenat na očuvanje tradicije, jer istorija kulinarstva Srbije pripada jednom segmentu koji UNESCO posebno prati, a to je nematerijalna kulturna baština. Tako da je nama jedan od glavnih ciljeva ovog udruženja i ovog festivala upravo to, da se kroz ovo sećanje i današnji rad malih zanatskih proizvođača hrane očuva makar deo onoga što su naši stari nama predali da čuvamo i da prenosimo dalje. Cilj je bio jasan, ali nije bilo lako organizovati prvi festival. Mi smo se potrudili, eto, da vrlo interesantne izlagače, da tako kažemo, mi gledamo i kao partnere, drugare, dovedemo. Bilo je dosta muke, ovo su stvarno za nas junaci, zato što su pristali, pošto mi prvi put radimo. Većina mi je rekla, ajde ti to napravi drugi put pa ćemo mi da dođemo, da vidimo kako je bilo prvi put. Iako je festival bio na beogradskom Dorćulu, posetioci su imali utisak da su otputovali i do Ražnja, kojem je pripala čast da bude počasni grad gost festivala. Upravo su oni i dobili titulu najboljeg domaćeg recepta stare kuhinje za posne suve paprike punjene semenkama. Titulu najboljeg izlagača festivala poneo je mladi tim Marco Polo Pasta iz Obrenovca. Za najbolji proizvod izabrana je organska testenina sa heljdom brenda Volim dobro u ljudima iz Prijepolja. A profesionalni kuvar i carving majstor Dejan Ilić održao je i inkluzivnu radionicu izrade domaće testenine u saradnji sa Savezom za pomoć mentalno nedovoljno razvijenim osobama Srbije. Ono što se uklopilo u očuvanje tradicije sa modernim prizvukom je i takozvana Wi-Fi pita, koja se, kaže Dejan, ručno pravi. Mislim da ćemo sa tom pitom da probijemo barijere, znači ovo, i da predstavimo savijaču našu tradicionalnu na pravi način, moderan. I to je ono što nam je stvarno pri srcu i jednostavno što volimo da gajimo. Što znači da Miodrag Ilić, moj partner u celoj ovoj priči, voli da kaže da recepte sačuvamo od zaborava. Tako da Wi-Fi pita ili savijača sačuvamo od zaborava
i jednostavno ručno pravljene stvari su nezamenljive. Ova pita dobila je već naziv Wi-Fi pita bre. Moto ovog festivala mogao bi da bude i Hleb nas je održao, njemu hvala. Vidimo se sljedeće godine, poručili su organizatori. Stigli smo i do drugog dela današnjeg izdanja emisije. U nastavku vas informišemo. U Novom Pazaru gradi se hladnjača koja će uposliti oko 100 gazdinstava, a počinje i proizvodnja u plastenicima u ovom području. Skoro 40 miliona opština Irig ulaže u podsticaje za poljoprivrednike na svom području. Prvi cilj – zadržati mlade na selu. Na kraju zime u Novom Pazaru se redovno okupljaju članovi poljoprivrednih udruženja. Ove godine razgovaralo se o podeli novca iz gradskog budžeta, kao i o novinama na ovom području u oblasti poljoprivrede. Ono što je novo u poljoprivredi Novog Pazara i okoline je da će po prvi put poljoprivrednici početi sa proizvodnjom povrća u plastenicima, što je već godinama unazad bila potreba stanovništva, konstatovali su članovi poljoprivrednih udruženja sa ovog područja, objavljuje Radio Televizija Vojvodine. Osim toga, novina za ovu godinu će biti i hladnjača, koja će početi da se gradi u toku proleća i bit će od velikog značaja, jer će uposliti oko 100 poljoprivrednih gazdinstava i 20 žena iz ruralnog područja. Poljoprivrednici su upoznati sa tim kako će se podeliti finansijska sredstva za 2020. godinu iz budžeta grada Novog Pazara u vrednosti od 15 miliona dinara. Skupštinari su doneli odluku o opremi koja je potrebna poljoprivrednicima, a za te nove mašine bit će obučeni i rukovaoci. Inače, Udruženje poljoprivrednika Novog Pazara ove godine je bogatije i za tri nova udruženja. Opština Irig će i ove godine značajna sredstva uložiti u razvoj poljoprivrede. Blizu 40 miliona dinara namenjenih za agrar biće uloženo u atarske puteve, odvodnjavanje, protivgradne strelce, skidanje useva sa uzurpiranih površina, ali i u rad tamošnje agencije za ruralni razvoj i druge neprofitne organizacije. Zamenik predsjednika opštine Irig Miodrag Bebić kaže da su sredstva od blizu 40 miliona dinara za agrar značajne i da će u velikoj meri doprineti razvoju poljoprivrede u toj sremskoj opštini. Paori mogu računati na ulaganja u atarske puteve, odvodnjavanje, a jedan deo agrarnih sredstava namenjen je i skidanju useva sa uzurpiranih površina, kaže Bebić. Podsjetit ću da smo 2016. godine krenuli borbu protiv uzurpacije uzurpatora i za ovih 3-4 godine smo gotovo 250-300 hektara vratili u legalne tokove, što je jako značajna stavka s obzirom da se ta sredstva sada slivaju u budžet Republike Srbije, AP Vojvodine i naše lokalne samouprave, tako da i ovaj godin planiramo određena sredstva za usluge skidanja useva sa uzurpiranih površina. Pored toga, sa 4 miliona dinara biće finansirani rad Agencije za ruralni razvoj te sremske opštine. Neprofitne organizacije i protivgradni strelci mogu i ove godine računati na pomoć lokalne samouprave. I smatram da su ova sredstva nikad naravno nisu dovoljna, ali u jednoj značajnoj meri će doprineti da mladi ostanu i opstanu na selu i uz neka sredstva koja imamo sa viših nivoa vlasti, recimo iz Ministarstva poljoprivrede gde subvencionišu kupovinu mehanizacije, traktora, poljoprivredne opreme. Imamo jedan novi konkurs koji je sad aktualan, a tiče se pokretanja sopstvenog biznisa u ruralnom turizmu, gde ministarstvo dotira 3 miliona dinara za pokretanje biznisa u ruralnom turizmu, a mi im pružamo podršku pri apliciranju na taj konkurs i tiče se niza konkursa u pokrajinskom sekretarijatu za poljoprivredu. Imajući u vidu činjenicu da je Irig vinarski i voćarski kraj, opština će podržavati i pomagati sve manifestacije koje za cilj imaju razvoj ove dve grane poljoprivrede, ali i razvoj seoskog turizma. U Somboru izgleda dobro uspeva lavanda. Žene iz udruženja Lavangrad su odlučile da upravo uz pomoć ove biljke razviju preduzetništvo u oblasti poljoprivrede.
mada je lavanda pre svega mediteranska biljka, zahvaljujući prekograničnom projektu Somborske lokalne samouprave, koji se realizuje sa partnerima iz Mađarske. Žene iz ruralnih sredina u ovoj opštini će imati priliku da zasade ovu biljnu vrstu, piše Novosadski dnevnik. 28 članica udruženja Lavangrad je besplatno dobilo sadnice u okviru projekta Socijalno preduzetništvo za žene u ruralnim područjima, pa sada predstoji sadnja. Prve sadnice lavande našle su se u zemlji početkom decembra prošle godine. Žene sa sela koje učestvuju u ovom projektu dobile su i stručnu pomoć. Prvi rezultati videće se na jesen. Bilje će moći da se koristi u sirovom i sušenom stanju, ali i kao eterično ulje, pošto je projektom obezbeđena i nabavka uređaja za ekstrakovanje ulja. Reč je o zajedničkom projektu Centra za proizvodnju znanja i veština Novi Sad, Centra za socijalni rad Sombor i partnere iz Mađarske u programu Interreg IPA, prekogranične saradnje Mađarska-Srbija 2014-2020. Projekat vredi nešto više od 200.000 evra, a Sombor je sam izdvojio oko 100.000 evra. Evropska unija odvaja ogromna sredstva za podsticaje u poljoprivredi, ali zbog prevara, jer farmeri često iskrivaju podatke, mora da razvija paralelno i sve savremenije i savršenije tehnike za praćenja utroška novca. Visoka tehnologija u Evropskoj uniji ne koristi se samo za razvijanje poljoprivrednog sektora, nego i za kontrolu zajedničke poljoprivredne politike. Oko 59 milijardi evra dodeljenih poljoprivrednicima često je predmet prevara, što agencije za plaćanje pokušavaju da smanje, navodi Euroaktiv, prenosi portal Agroklub. Poljoprivrednici ponekad skrivaju podatke, a satelitski snimci mogu da ponude rešenje za ovaj problem. U saradnji sa Evropskom svemirskom agencijom, dva satelita pružaju trajne i precizne slike poljoprivrednih parcela sa detaljnim informacijama koje uključuju vrstu useva i tačnu veličinu parcele. Poljoprivredne aktivnosti se nadgledaju u Italiji, Španiji i Belgiji. Prema Evropskom revizorskom sudu ovo je premali broj zemalja, no komisija još nije potvrdila metodologije drugih država članica koje žele da koriste satelitske podatke. U svakom slučaju, visoka tehnologija postaje sve značajnija u svetu poljoprivrede, a inovacije posljednjih godina postupno evoluiraju rad na poljima i farmama, tako da postoje traktori koji skoro nemaju potrebe za vozačem. Oprema za navođenje, upotreba satelita za geografsko lociranje, ali i pametni telefoni, dronovi, sastavni su deo svakodnevnog života poljoprivrednika. Naredni minuti donose izveštaj o vremenu koje nas očekuje. Sponzor vremenske prognoze, kompanija AgroUnik, preparat Unimax. Da vam zemljište bude zahvalno. Dobro, nema šta. Unimax za efektivnu plodnost zemljišta. Proizvodi AgroUnik. Danas je u našoj zemlji promenljivo vreme. Na severu i zapadu dolazi do smene oblaka i sunca, dok je u južnim i jugoistočnim krajevima pretežno oblačno, ponegde sa slabom kišom, na planinama sa slabim snegom. Posle podne prestanak padavina i razvedravanje, a temperatura se kreće između 6. i 12. podeoka. Padavine će obeležiti posljednji radni dan u ovoj sedmici. Ujutru i prepodne na zapadu i severu, a posle podne i uveče i u ostalim krajevima stiže na oblačenje s kišom u višim planinskim predelima sa snegom, a najviša dnevna temperatura kretaće se od 10 do 15 stepeni. U subotu oblačno i vetrovito, mestimično kiša u višim planinskim predelima sneg. Očekuje se nešto povoljnija biometeorološka situacija, izvestan oprez se i dalje savjetuje srčanim i psihičkim bolesnicima, meteoropatske reakcije mogu biti izražene u vidu pospanosti i neraspoloženja, u saobraćaju je potrebna dodatna opreznost. To bi bilo sve za današnje izdanje emisije. Kako biste bili uvek u toku sa aktuelnim poljoprivrednim dešavanjima, pratite nas i u našim narednim izdanjima. Do tada prijatno i svako dobro!